Prvu kulturnu manifestaciju u toku godine organizuju žene iz Begaljice. Udruženje građana Žene Begaljice već nekoliko godina neguje aktuelni trend promocija etno kuhinja, seoskog turizma, starih zanata, nacionalnih jela i ručnih radova. Pored manifestacije koje održavaju u svom mestu, odnosno proslava 8. marta i Miholjdanski susreti, ovo udruženje je učesnik mnogih međunarodnih festivala. Spasovdanski sabor harmonikaša u Boleču okuplja najbolje harmonikaše Srbije, a nedelju dana pre Petrovdana u Vrčinu se organizuje festival folklora, kulturno-sportska manifestacija pod nazivom Pesmom za Srbiju. Ipak, najveći kulturni događaj na teritoriji naše opštine su tradicionalne gročanske svečanosti. 10 dana pre centralne proslave, koja se uvek organizuje poslednje nedelje u julu, počinju sportski programi, odnosno turnir u malom fudbalu, košarci i odbojci na pesku na obali Dunava. Već skoro 30 godina u okviru ove manifestacije bira se najbolja rakija Kajsijevača, a prati je izložba voća, mini sajam poljoprivrede i koncerti narodne i zabavne muzike. Takmičenje sportskih ribolovaca u kuvanju riblje čorbe centralni je događaj po kome se nekada ova manifestacija nazivala Zlatni kotlić Dunava.